Zadatak glasi ovako. Rezervoari označeni sa A i B su napunjeni različitim gasovima pod pritiskom i povezani su živinim U manometrom. Gustina žive je 13.600 kg po metru kubnom. Radi merenja razlike pritisaka u ova dva rezervoara. Ako je izmeren pritisak u rezervoaru A od 120 kilopaskala, atmosferski pritisak iznosi 101,4 kilopaskala, a na živinom U manometru vezanom za rezervoar B je očitana razlika nivoa žive od 25 centimetara. Odrediti nepoznatu razliku nivoa žive X u kracima prvog manometra. Eto, to je postavka zadatka. I ovaj ovdje zadatak pripada oblasti koja se zove mehanika fluida, predmetu koji se zove mehanika fluida. I sad ćemo malo da se radimo, ja sam već radio neke zadatke vezane za statiku fluida ovdje na ovom kanalu, ali sad ćemo malo zadatke koji su više vezani za taj, uslovno rečeno, teorijski deo mehaničkih operacija. Mehanika fluida na neki način predstavlja teorijsku osnovu mehaničkih operacija, i to naročito onog dela mehaničkih operacija koje se i same nazivaju mehanikom fluida. Može da se izvrši neka podela mehaničkih operacija na mehaniku fluida i mehaniku heterogenih fluidnih sistema. Pa u mehaniku fluida spada statika fluida, dinamika kretanje fluida, Bernoullijeva jednačina, izračunavanje gubitaka kroz cev, prilikom kretanja fluida kroz cev, isticanje fluida, transport fluida, crpke, ventilator itd. A u mehaniku heterogenih fluidnih sistema tu spadaju one operacije kao što su taloženje, filtracija, centrifugiranje itd. Dakle, mehanika fluida je na neki način teorijska osnova tog prvog dela mehaničkih operacija. I iz tog razloga, evo, mi ćemo sada uradimo neke zadatke, bit će tu verovatno dosta zadataka, isključivo vezanih za mehaniku fluida. Ona se na nekim tehnološkim fakultetima proučava kao poseban predmet, a negde ne postoji kao poseban predmet, ali u svakom slučaju direktno je vezana za mehaničke operacije. Dobro, da pređemo konkretno na ovaj ovdje zadatak. Ovaj zadatak u okviru mehanike fluida spada u nešto što se zove statika fluida ili fluide u mirovanju, proučavanje fluida u mirovanju, i bit će dosta zadataka sa ovim U manometrima, različitih zadataka. Ovo je jedan od prostih, jednostavnijih, kasnije ćemo da radimo malo složenije zadatke, ali na neki način osnovna stvar koja je ovdje bitna jesu ovi U manometri i kako se to izračunava razlika pritisaka pomoću U manometara. Prvo, šta su to U manometri? To nisu uređaji ili aparati za merenje pritiska, nego za merenje razlike pritisaka. To je važno naglasiti, za merenje razlike pritisaka. Oni ne mogu da izmere apsolutni pritisak u nekoj tački ili u nekom mjestu, ali mogu da izmere razliku pritisaka. I imamo U manometre, to su takozvani otvoreni U manometri, imamo jednu drugu vrstu koja se zove diferencijalni U manometri. Ovi otvoreni U manometri su, kao što je ovdje na ovoj slici prikazano, sa jedne strane otvoren, tu imamo atmosferski pritisak, a druga strana, drugi krak je vezan ili za neku komoru, ili za neku cev, ili za bilo šta, i onda se pomoću razlike nivoa koja se pojavi ovdje u kracima U manometra,
razlika nivoa manometarske tečnosti, na osnovu toga se odredi razlika pritisaka između ovog mesta ovde, odnosno u ovom slučaju komore B i atmosferskog pritiska. Ako radimo sa diferencijalnim manometrom, onda su oba kraka vezana, recimo za neku cev kroz koju struji fluid, ali na različitim mestima. I onda odredimo razliku pritisaka na ta dva mesta. Tako možemo da odredimo pad pritiska između mesta 1 i mesta 2 i posle na osnovu toga da izračunamo gubitke ili preko Karmanovog broja da računamo brzinu strujanja kroz cev i tako dalje. Dobro, da sad ne idemo previše u neku teoriju, koncentrisat ćemo se ovde na ovaj zadatak da vidimo šta nam je to ovde dato i kako to možemo da izračunamo. I još jedna stvar koja je vrlo bitna jeste hidrostatički pritisak. Ovde kod statike fluida veoma je bitan hidrostatički pritisak. Formula za njega je P je rho gh. To je, dakle, formula za hidrostatički pritisak, gde je rho gustina fluida, g je ubrzanje sile teže, a h je visina tečnosti, visina stuba tečnosti. Kako se došlo do ove formule, dobro, možemo i to sad na ovde, pošto prvi put to radimo. Pritisak je jednak, po definiciji iz fizike, šta je pritisak? To je sila koja deluje na određenu površinu. Sila koja deluje na određenu površinu ili koja pritiska određenu površinu, zato i kažemo pritisak. To je dalje jednako. F je čemu jednako? U slučaju gravitacione sile, to je masa puta ubrzanje sile teže, mg, kroz A. To je dalje jednako. Masa je čemu jednako? Ako imamo fluid koji vrši pritisak, recimo na dno nekog suda, onda je masa tog fluida gustina puta zapremina. Rho puta V puta G kroz A. To je dalje jednako. Rho puta, šta je zapremina? Ako imamo, kao što ova ovde slika pokazuje, ovo sad nije takav primer, ali da zamislimo da je ovo neki sud u kojem se nalazi, na primer, voda do neke visine H, i sad, šta je zapremina te vode? Pa površina baze, površina osnove tog suda i puta visina do koje je taj sud napunjen vodom. Dakle, V je jednako A puta H. Površina baze, to je A puta H visina. I puta G kroz A. I vidimo sad, A i A možemo da skratimo, ovo je rho HG, odnosno rho puta G puta H. Evo, dobili smo hidrostatički pritisak. I tako možemo da izračunamo hidrostatički pritisak na bilo kojoj dubini. Ako je ovo neki sud napunjen tečnošću, recimo na ovoj dubini, ako je ovo H1, bilo bi rho GH1. Do dna suda, ako je ovo recimo veliko H, na dnu suda hidrostatički pritisak bi bio rho G puta veliko H i tako dalje. A ako hoćemo da izračunamo apsolutni pritisak, onda moramo da saberemo i sa ovim atmosferskim, ako je sud otvoren, onda odozgo deluje atmosferski pritisak. Dobro, to su neki osnovni principi koje bi trebalo znati pre nego što krenemo na rešavanje ovih zadataka. Ali sad se, znači, koncentrišemo na ovo ovde, na ovu sliku i na podatke koji su nam dati u zadatku da vidimo šta nam se ovde u stvari traži. Dakle, rezervoari označeni sa A i B. Evo, to je rezervoar A. Ovo pored njega jeste rezervoar B. Su napunjeni različitim gasovima pod pritiskom i povezani su živinim U manometrom. Evo tog živinog U manometra. Šta znači živin? Pa znači da je ova manometarska tečnost u njemu živa. I ovde i ovde. To je ovo zatamljeno, šafirano, to je živa. Dobro. Radi merenja razlike pritisaka u ova dva rezervoara. Dakle, cilj nam je da odredimo kolika je razlika pritisaka između rezervoara A i rezervoara B. Ako je izmeren pritisak u rezervoaru A od 120 kilopaskala, evo ovde imamo merač pritiska i on je izmerio da je u rezervoaru A
pritisak 120 kilopaskala. Atmosferski pritisak iznosi 101,4, to je ovaj pritisak koji vlada van tih rezervoara, koji deluje recimo ovde, pošto je ovo otvoren u manometar, ovde deluje atmosferski pritisak. Samo da zapišemo te vrednosti, dakle pritisak PA je 120 kilopaskala, atmosferski to možemo recimo P malo A da stavimo, ili često se piše P nula. Evo da ga obeležamo ovde sa P nula, to je atmosferski pritisak, dakle 101,4 kilopaskala. I još je ranije data gustina žive, to se obeleža ovako, rho m, rho manometarske tečnosti je 13.600 kilograma po metru kubnom. Dobro, a na živinom u manometru vezanom za rezervoar B, to je ovaj ovde, je očitana razlika nivoa žive od 25 cm. To je dakle ovde manometar i evo tu piše 25 cm je razlika između ova dva nivoa žive. To možemo recimo, obično se razlika nivoa obeležava sa delta H. To je dakle jednako 25 cm. Odrediti nepoznatu razliku nivoa žive X u kracima prvog manometra. Evo ovo ovde X. Sa X je obeleženo ovo ovde. Da vidimo malo ove razlike. Dakle, prvo ovaj ovde manometar. Imamo rezervoar B, na njega je postavljen ili povezan U manometar koji pokazuje ovu razliku nivoa od 25 cm. Ovaj nivo u desnom kraku je niži od nivoa u levom kraku. Šta nam to govori? To nam govori da je atmosferski pritisak viši od pritiska u rezervoaru B, jer je ovaj nivo pomeren u levo. Znači, očigledno čim je ovaj nivo niži od ovog ovde, da je sa ove desne strane veći pritisak nego ovde. Da je suprotan slučaj, onda bi ovaj nivo bio niži, a ovaj viši. To bi značilo da je pritisak u rezervoaru B viši, veći od atmosferskog pritiska. Ili da su ti nivoji izjednačeni, da nema razlike nivoa, da je delta H jednako nuli, dakle recimo ovaj ovde, da su u horizontalnom nivou, to znači da je pritisak u rezervoaru B jednak atmosferskom pritisku. Eto, to je princip rada U manometara i suština očitavanja tih U manometara. Dakle, ovde očigledno jeste PB, pritisak u rezervoaru B, manji od atmosferskog pritiska. Koliko je manji, to ćemo izračunati na osnovu ove razlike nivoa od 25 cm. To je kasnije stvar proračuna. S druge strane, imamo ovde opet jedan manometar koji povezuje rezervoar A i rezervoar B. I sad vidimo da je u levom kraku manometra niži nivo nego u desnom kraku. U ovom levom kraku koji je povezan sa rezervoarom A, niži je nivo nego u kraku koji je povezan sa rezervoarom B. Što nam govori da je pritisak u rezervoaru A viši od pritiska u rezervoaru B. Zato što je ovaj nivo niži od ovoga. Za koliko je viši, to treba da odredimo i na osnovu toga da izračunamo ovu razliku nivoa X. Eto, to je suština postavke ovog ovde zadatka. Dobro, pošto nam je data ova razlika nivoa 25 cm, prvo možemo odavde da izračunamo pritisak PB. Kako bi bilo PB? PB je jednako. Pritisak PB, to je dakle pritisak koji deluje do ovde, to je pritisak u komori u rezervoaru B, i plus ovaj ovde deo. E sad, kako vršimo izjednačavanje tih pritisaka? Dakle, izaberemo na U manometru niži nivo kao referentni nivo i određujemo koliki je pritisak
sa leve strane do tog nižeg nivoa i koliki je pritisak sa desne strane do tog nižeg nivoa. Znači gledamo šta imamo sa leve strane, šta imamo sa desne strane i to izjednačimo. Ako gledamo ovaj ovdje umanometar, niži nivo je ovaj ovdje. Nije ovaj, ovaj viši, nego ovaj ovdje. Dakle, šta treba da uradimo? Da izjednačimo pritiske sa leve strane do tog nivoa, sa pritiskom sa desne strane do tog nivoa. Šta imamo sa leve strane? Prvo imamo ovdje PB i on je do ovdje. Dokle ovo belo, to je PB. Plus ovo ovdje. Ako hoćemo da dođemo do donjeg nivoa, nižeg nivoa, to je ovo ovdje. A šta je ovo ovdje? Ovo je manometarska tečnost, ovo je živa. A kako ćemo naći pritisak te žive? To je ovo, rho g h. Dakle, sa leve strane imamo PB plus rho manometarsko puta g puta delta h. To je ovih 25 cm. Zašto rho manometarsko? Zato što je ovo ovdje živa. Dobro, i to je jednako, sa desne strane, ovo je sve prazno ovdje do ovdje, imamo samo vazduh. To je dakle atmosferski pritisak P0 atmosfersko. Dobro, i sad odavde možemo da izvedemo PB, to je jednako P0 minus rho manometarsko puta g puta delta h. Evo sad odavde vidimo kako je pritisak u rezervoaru B jednak razlici atmosferskog pritiska i ovog ovdje hidrostatičkog pritiska, ovog ovdje hidrostatičkog pritiska ove visine rho m g delta h. Pošto ove ovdje vrijednosti znamo, možemo da izračunamo PB. PB će biti jednako, P0 dato nam je u zadatku, pretvorit ćemo samo u paskale, to je 101.400 minus rho manometarsko 13.600 puta 9.81 i puta delta H 25 cm, samo ćemo pretvoriti u metre, to je 0.25. I to ćemo sada izračunamo, dakle, 101.400 minus 13.600 puta 9.81 i puta 0.25. To je jednako 68.046 paskala. Evo. Dobili smo pritisak u rezervoaru B i on iznosi 68.046 paskala. Dobili smo ga na osnovu poznate razlike nivoa između pritiska u rezervoaru B i atmosferskog pritiska. Dobro, sad kad imamo PB, bit će nam vrlo lako, jednostavno, da izračunamo ovu ovdje razliku nivoa X. Dakle, posmatramo ovaj prvi u manometar. Pa opet gledamo gdje nam je niži nivo, to je ovaj ovdje u levom kraku. Pa izjednačavamo pritisak sa leve i sa desne strane do tog nižeg nivoa. Sa leve strane imamo samo pritisak PA, ovo je ovdje prazno, belo, dakle to je samo pritisak PA. P veliko A jednako je. Šta imamo sa desne strane? Prvo, ovo je ovdje otvoreno, pa deluje pritisak PB. Dakle, PB i plus ova ovdje visina, to je rho manometarsko puta G puta, sa X smo ovdje obeležili, mogli smo i delta H2 da stavimo, ali dobro. Dakle, PB plus rho manometarsko puta G puta X. Eto, to je to, odavde ćemo dobiti čemu je jednako x, odavde sledi, x je jednako, evo malo, kad pređe ovamo, to je PA minus PB kroz rho m, rho manometarsko puta g. Evo nam formule za razliku nivoa u prvom manometru. X je jednako
PA dato nam je u zadatku, to je 120.000 minus PB smo malo pre izračunali, 68.046 kroz ro manometarsko 13.600 puta 9,81. Ovo kad izračunamo, 120.000 minus 68.046 podeljeno sa 13.600 i podeljeno sa 9,81, rezultat je 0,389 metara, to je 38,9 centimetara ili približno 39 centimetara. Eto, toliko iznosi razlika nivoa u prvom manometru. Eto, vrlo jednostavno, prosto, samo pratimo ono što nam je dato, ono što nam je poznato i izračunamo ono što je nepoznato. S tim, dakle, to je princip kako se očitavaju u manometri. Uvek postavimo niži nivo, gledamo šta imamo s leve strane, šta imamo s desne strane. Izjednačimo te dve stvari i iz te jednačine dobijamo ono što nam je potrebno. Naravno, nekad imamo složenije zadatke, pa je potrebno malo duže to računati i malo je komplikovaniji proračun, ali princip je isti, uvek se radi sa izjednačavanjem leve i desne strane, odnosno pritiska u levom i u desnom kraku u manometra. Evo, to je taj zadatak.